gonet e rendet dhe të sigurisë së shtetit tonë, po mbledhin informacion. Organi reda i sigurnosti naše države prikupljaju informacije, prate stanje i djelovaće u odbrani zakona i građana našeg suvereniteta i teritorijalne cjelovitosti. Sljedeći sati, dani i sedmice mogu biti izazovni i problematični. Suočavamo se sa srpskim nacionalšovinizmom koji dobro poznajemo. Radit ćemo dan i noć. Dežurat ćemo za vas kao građane i za našu demokratsku republiku i zajedno uspjeti održati red i zakon provodeći ih u svakom kutku zemlje.